Ministar kulture Vladan Vukosavljević danas je u poseti Leskovcu. Tokom prepodneva obišao je Narodnu biblioteku Radoje Domanović, Narodni muzej i Narodno pozorište. Prilikom obilaska biblioteke dao je obećanje da će resorno ministarstvo pomoći u nabavci dela polica koje su neophodne za rad ove ustanove. Potom u podizanju biste Radoju Domanoviću ide će se u saradnji sa gradom izraditi projekat novih prostorija Leskovačke biblioteke. U okviru današnjeg boravka planirana je i poseta Leskovačkom kulturnom centru, kao i zajednička konferencija za novinare ministra Vukosavljevića i gradonačelnika Cvetanovića. U saobraćajnoj nezgodi koja se desila sinoć nešto pre 22 časa na raskrsnici Svetoilijske ulice Miloša Obilića, lakše su povređeni majka i dvoje dece, bebe od 3 meseca i dete staro 3 godine. Oni su bili na poslednjem sedištu taksi vozila kada je na njih naletelo vozilo koje je dolazilo iz pravca Svetoilijske ulice. Povređeni su zbrinuti u urgentnom centru Leskovačke bolnice. Po rečima očevidaca, oba automobila su prošla na zeleno svetlo. Od siline udarca, jedan od semafora potpuno je uništen. Iz Puteva Srbije saopštavaju da će se na relaciji Bojnik Leskovac od 31. jula do 2. avgusta od 7 do 17 časova obavljati radovi na preslačanju asfalt betonom. Tokom izvođenja radova saobraćaj će se odvijati na izmeničnom propuštanjem vozila. Sinoć su u letnjoj bašti Doma kulture Pečenjace nastupili duvački orkestri Juga Srbije na takmičenju pod nazivom Gospodar duše, kralje Juga u okviru kulturnog leta Svetoilijske večeri. Publika je uživala u divnim zvucima trube na kojoj su majstori ovog instrumenta izvodili melodije boreći se za laskavu titulu kralje Juga i trubu kao prvu nagradu. Pobednik ovog takmičenja i najbolji trubač je Kristijan Azirović iz Gojnika, najbolji je orkestar Dragana Ametovića, također iz Gojnika, a diplome su dobili i najbolji bubljar, najbolji tenor za izvornost, za najbolje odsvirenu pesmu i za najmlađeg trubača. Danas moguće padavine sa temperaturom do 32 stepena.